بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu te barake wa ta'ala, od njega pomoć uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim On, i da je Muhammed alaihi salatu wassalam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah te barake wa ta'ala uputi na pravi put kao i upućeni, a koga On subhanahu wa ta'ala pravedno ostavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolje uputa poslanika alaihi salatu wassalam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim, hvale neka je Allah, uzvišeni, plemeniti, darežljivi, koji je traženje potreba svojih robova učinio ibadetom. Pa kada nešto tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala, tražiš boravak u ovoj državi, ili tražiš nafaku, ili tražiš uputu za sebe i svoje dijete, ili tražiš ozdravljenje za nekog od tvojih i tako dalje, to se smatra ibadetom kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I bit ćeš za to nagrađen. Ima li milostivi od Allaha subhanahu wa ta'ala i darežljivi? Tražiš svoju potrebu za sebe, dunjalučku. Kažeš Allahu daj mi da zaradim 10.000 eura. To se smatra ibadet. Imaćeš za to nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog čega? Zato što je dova ibadet. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ed-du'a'u huwa al-ibade. Dova je ibadet. I ne samo to, već nam je Allah naredio da od njega traži. I u slučaju da to ne učinimo, on se na nas ljuti. I žestoko ukorava one koji ga ne moli. I taj njihov postupak naziva ohološću. I prijeti im džehennemskom vatrom. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, innel ladhina yastakbiruna an ibadati. Oni koji iz oholosti neće da me moli, koji neće da mi dovu upućuju iz oholosti, se jedhuluvun el džehenneme dahirin, takvi će zasigurno ući u džehennem poniženi. Dakle, dova Allahu subhanahu wa ta'ala, koju nam je On naredio i obećao da će nam uslišati. Pa kaže u Kur'anu Kerimu, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي, kaže subhanahu wa ta'ala, وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, i vaš gospodar je rekao, molite me, dovu mi upućujte, ja ću vam se odazvati. I ovo je garancija od Allaha subhanahu wa ta'ala svakom onom komu bude dovu upućivo na ispravan način. Šta to znači? To znači da nije do Allaha, već je do nas. To jeste do naših dova. Prije svega, upućuje li mu mi dove Allaha subhanahu wa ta'ala? Koliko mi molimo Allaha subhanahu wa ta'ala? Nakon toga, kakve su te naše dove? Jesu li iskrene? Jesu li prisutnog srca? Jesu li ubeđen kad Allaha moliš da je on u stanju da ti udovolji tome što od njega traži, tako dalje. Poslušajte šta kaže drugi vođa muslimana nakon poslanika alejhi salatu vesselam, Omer. Vi znate da nakon što je poslanik alejhi salatu vesselam preselio, za vođu muslimana, za predsjednika da kažemo, odabran Ebu Bekr. Nakon njegove smrti odabran Omer. Pa se prenosi da je Omer, Allah njime bio zadovoljan, rekao: "Inni la ahmilu hamma al-ijabe walakin hamma ad-du'a." Kaže: "Ja kad upućujem dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ne brinem o tome hoće li biti uslišana, već brinem o samoj dovi."
To jeste, kakva je ta dova koju ja upućujem? Je li iskrena? Je li ispravna? Jesam li prisutnog srca i tako dalje? O tome brine. Pa kaže nakon toga, فَإِذَا أُلْهِمْتُ اَدْدُعَيْ فَلِيْجَابَ دَهُمْ. To zato što ako sam nadahnut, ako me Allah nadahnu, ako me Allah olakšao, uputio da mu molim, pa Allah subhanahu wa ta'ala će mi također uslišati u dobu. Dakle, prve generacije muslimana nisu brinule o tome hoće li malo uslišati. Bili su ubeđeni da hoće. Međutim, brinule su o samoj dobi. Kakva je ta doba koju oni upućuju? Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli da obasipa svoje robove svojim blagodatima. S jedne strane. S druge strane, voli da mu njegovi robovi zahvaljuju. I voli da Allah, da mi pokažemo njemu ovisnost o njemu. I da kada ga molimo, to činimo ponizno. Sa strahopoštovanjem i u sebi. Zbog čega? Zato što stvorite nebesa i zemlje. I svega onoga što je na njima i što je između njih. Pa kaže u suri Bedemi, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Gospodar vaš je onaj. Dobro poslušajte ovaj kuranski ajet. U ovom kuranskom ajetu nas Allah upoznava sa njim. Pa kaže, zaista je gospodar vaš onaj koji je stvorio nebese i zemlju 6 dana. Da je htio bi stvorio ranije. Međutim, stvorio ih u 6 dana. Nebese i zemlju. Još ljudi ne znaju šta je na tim nebesima i na zemlju. U 6 dana. Thumme stevu alel arš. Zatim se uzdigo iza njegovog prijestolja. Njegovo prijestolje se nalazi iznad 7 nebesa. Voda, njegovo prijestolje, nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala. Zatim se uzdigo iznad svog prijestolja. Pa kaže, on tamo noći prekriva dan koja ga u stopu prati. To jeste, čim se završi sa danom, nastupa noć. I čim se završi noć, nastupa dan koja ga u stopu prati. Dakle, nema ni jedno ni drugo da kasni, sekundu jednu. Pa kaže nakon toga, i sunce, i mjesec, i zvijezde se pokoravaju njegovoj volji. Radi ono što im Allah naredio. Kreću se onako kako im je Allah naredio. Pa kaže nakon toga, njemu pripada stvaranje i naređivanje. On je jedini koji stvara i on je jedini taj koji može da naredi. Pa kaže nakon toga, neka je hvale Allah uzvišeni gospodar. Nakon što nas je upoznao sa sobom i sa njegovim stvaranjem, kaže, ud'u rabbakum tadarru wa khufya. Molite vašeg gospodara ponizno i u sebi. Šta to znači? To znači da kada neko od nas moli Allah subhanahu wa ta'ala, da to čini ponizno, sa strahopoštovanjem, prisutnog srca, iskreno u toj dovi i tako dalje. Ne kao što je stanje kod nas. Čovjek podigne ruke i gleda po džami. Šta se radi? Namiguje, daje i šarete, smije se i tako dalje. Od te dove nema ništa. Zbog čega? Zbog toga što srce nije prisutno. I nemoj nakon toga da se čudiš što doviš 10 godina i moliš Allah za jednu stvar još ti nije uslišana. Zapitaj se kakva ti je dova. Ili kao što rade neki od Araba u arapskom svijetu, imam podigne ruke da dovi, dakle moli Allah upućuje dovu, onaj džemat li ustane, izađe, otvori jednom rukom vrata, siđe iza stepenice, uzme cipele, izađe napolje, hoda ulicom i govori amin, amin. I gleda lijevo desno, ga neko poselami on ovako mahne i ovaj, tako upućuje dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nema te dove ništa zbog toga što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, da čovjek čije srce nemarno, takvu dovu Allah ne prima. Jezikom da govori Allahu daj mi vod, daj mi vod, daj mi no. Međutim srce daleko od toga, srce nam pauštalo. Ili na posao, ili kući i tako dalje, od te dove nema ništa. Nakon toga nas Allah subhanahu wa ta'ala obaveštava da je blizu i da se odaziva našim molbama. Pa kaže, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Ako te moji robovi o Muhammed alejhi salatu vesselam za mene upitaju, ja sam zaista blizu. Uđibu da'vate da'i da da. Odazivam se onome ko me moli. U ovom smislu su riječi poslanika alejhi salatu vesselam u hadisu koji bilježi Buhari Muslim, kada kaže da se Allah subhanahu wa ta'ala svake noći u njenoj zadnjoj trećini, to jest u trećini noći, spušta na ovo zemaljsko nebo onako kako njemu to dolikuje. I pita, meni je druni feste džive. Ima li neko da me doziva da mu se odazove? Meni je eluni feutijehu. Ima li neko da nešto traži da mu dam? Meni je stagfiruni feagfira lehu. Ima li neko da traži oprost pa da mu oprosti? Gdje smo mi u ovim ubare trenucima? U zadnjoj trećinoći. U čijem nas pa u ovim trenucima?
Gdje su oni kojima treba borava, kojima treba i papiri, kojima treba posao, kojima treba nafaka, kojima treba upute djece, kojima treba da im se neko izliječi i tako dalje. Gdje su ti ljudi u ovoj zadnjoj trećini noći? Da traže od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gdje su oni koji se griješe preko dana? Na desetine grijeha. Gdje su da traže oprost ovoj mubarek zadnjoj trećini kad Allah garantuje, nudi se. Kaže, ima li ko? Ima li neko da u ovom trenutku traži nešto od ovoga da mu ja udovolim? Također u hadisu kojeg bileži imam Ahmed i Buhari u svom djelu Debul Mufred, kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, men lem yes'al Allah yaghdab Allahu alayh. Ko ne moli Allah, ko dovenu upućuje Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala se na njega ljuti. Zamislite to. Na onoga ko Allaha ne moli i ko od njega ne traži, Allah subhanahu wa ta'ala se na njega ljuti. Zbog toga se prenosi da je jedan od islamskih učenjaka rekao jednom čovjeku kojeg je video da odlazi vladaru, da odlazi predsjedniku države. Vi znate da je ranije kod prvih muslimana bilo pokuđeno da ljudi odlaze mnogo vladarima, da odlaze predsjednicima. To je bilo pokuđeno, nije bilo lijepo jer se to smatrao da način udvoravanja tim vladarima. Pa im nisu odlazili. Kad je ovaj islamski učenjak video čovjeka da odlazi, ovom vladaru kaže, o ti koji odlaziš onome koji pred tobom vrata zatvara, pokazuje ti siromaštvo i skriva svoje bogatstvo. Poslušaj dobro. O ti koji odlaziš onome ko pred tobom zatvara vrata, pokazuje ti siromaštvo i od tebe skriva bogatstvo, a zaboravljaš onoga ko pred tobom otvara vrata, pokazuje ti blagodati i kaže ti, dozovite me, pozivajte me i zamolite me, ja ću vam se odazvat. Drugim riječima, o ti koji odlaziš vladaru, koji pred tobom zatvara vrat i pokazuje ti siromaštvo i krije bogatstvo, i to ne radi se ono dar nego i mi. Pa kada neko dođe, kada treba se pomogne džamija, treba da se pomogne neki bolesnik, treba članarina, mi odmah pokazujemo siromaštvo, pa znaš, pa kriza, pa bio sam na odmor, pa se trebam na odmor, pa, da ti pomisli da to čovjek neći siroma. I da kaže, subhala, treba li me čovjeku ništa skupit? Ovaj čovjek mi skije siroma, nismo znali da nam je ovaj naš brat siroma. Pokazuje siromaštvo, a skriva bogatstvo. Skrivaš možda tamo 5, 10, 15 hiljada sa strane, koji imaš i više od toga, to skrivaš, a pokazuješ ljudima siromaštvo. Pa kada čovjek sluša, pomisli da si najveći siroma. A kaže, zaboravljaš onoga, to jeste Allaha, koji pred tobom otvara vrata, koji ti pokazuje blagodati i kaže, pozovite me, ja ću vam se odazvat. Ostavljaš te. Zbog toga je obaveza da čovjeku da moli Allah subhanahu wa ta'ala, gospodara nebesa i zemlje iz čijih riznica nikad ne nestaje. Poslušajte hadis koji bilježi ima Muslim, hadis kutsi, u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja ibadi, poslušaj dobro ovaj hadis. Dovoljno bi čovjeku bilo, samo ovaj hadis, da sprovede u praksi, da srčano, imanski 100% vjeruje njega. Kaže, ja ibadi, o robovi moji, kaže Allah, leu ene evvolekum wa ahirekum wa insekum wa džinnekum, kada biste prvi i zadnji od vas, ljudi i džin, došli na jedno mjesto i svako od vas tražio svoju potrebu. Zamislite, sve ljudi i sve džine na jedno mjesto. I svaki od njih traži nešto, traži neku svoju potrebu. I kaže Allah, i ja udovolio svima njima, dao svima što traže. To ne bi umanjilo od onoga što je kod mene, što ja posjedujem. Koliko bi umanjila umočena igla u more. Dakle, da uzmeš iglu, umočiš je u more i izvadiš. Koliko je ova igla umanjila od morske one vode, toliko bi to umanjilo od onoga što Allah posjeduje. To jeste, ne može ništa da umanji. Zbog toga moli Allaha. Nemoj nikog drugog da moliš osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Onoga ko se stidi, da kad mu ruke podigneš, da ti vrati prazne. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, u hadisu bileži imam Tirmizi i Ebu Davud, inna Allaha hayyun kerim. Zaista je Allah subhanahu wa ta'ala stidljiv i plemen, darežljiv. Jestehi iza refa'a ređulu jedeji en jerudehuma sifra hajbeteini. On se stidi. Stid ga je da kada mu čovjek podigne ruke i zamoli ga da mu i vrati prazne očaj. Stid ga je kada mu ti podigneš, kažeš Allahu daj mi to, stid ga je da ti ruke tvoje koje si prema njemu podigao, da ti vrati prazne i očaj. Dobro, neko će reći, lijepo je to sve ti što nam govoriš,
Allah se odaziva našim molbama, treba Allaha moliti i tako dalje. On će nam se sigurno odazvati, međutim, šta je to? Pa ja molim Allaha, Allah ništa mi se odazove. Molim ga, određenu stvar, tražim od njega, Allah subhanahu wa ta'ala mi se ne odaziva. Mi kažemo, svaka ispravno upućena dova, ne svaka dova, svaka ispravno, ovo je mnogo bitno, svaka ispravno upućena dova. Jer upućivanje dove ima svoje pravila. Vi ćete imati priliku, ako Bog da nakon čume namaza, na izlasku i džamije, uzmete nam papir na kojem su pravila prilikom upućivanja dove. I molio bih vas da to pročitate. I ako ima šta nejasno da pitate, ja sam to teo da spomenim na kraju, da nešto je hudbe, mišti smatrao sam da je to možda mnogo, jer ima nekoliko tačaka. Pa uzmite, pročitajte i pitajte ako ima šta nejasno. Dakle, svaka ispravno upućena dova je u jednom od tri stana. Ili da ti Allah u skorije vrijeme usliša, ili da ti to ostavi za drugi svijet, da ti bude najpotrebniji. Ili da ti Allah neki musibet zamijeni drugim musibetom. Šta je dokaz ovo hadis poslanika, ali je snatu sramu kojim kaže? Koji god musliman uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, pod uslovom da u njoj nema grijeha i kidanja rodbinske veze, da ne kažeš Allahu moj, podari mi metka da se napijem, Allahu moj, podari mi metka da kupim ono što je haram i tako dalje. Pod uslovom da u njoj nema grijeha i da nema kidanja rodbinskih veza. Kaže ta dova u jednom od tri stanja. Ili da mu Allah u skorije vrijeme usliša, ili da mu to ostavi za drugi svijet, ili da mu Allah subhanahu wa ta'ala jed neki musibet zamijeni sličnim musibetima, sličnom musibetu koji je trebao da ga pogodi. Kaže mu Allah subhanahu wa ta'ala, molim, da prosti meni vrmo da bi... Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu, ala rasulillah, sallallahu alaihi wa sallam. I na kraju da savjet meni i vama. Nemoj nikako da ostaviš upućivanje dove zbog mnoštva grijeha koje činiš. Pa da kažeš samom sebi, valla, ja se griješim, ja sam nikakav, ne mogu ja da upućujem. Ili ako uputim dovu, Allah subhanahu wa ta'ala neće to meni primiti. Allah ne prima od ovakvi kakav sam ja, nemoj nikad to samom sebi da kažeš i to slučajno da uradiš. Zbog čega? Poslušajte što kaže jedan veliki islamski učenjak po imenu Sufjan sin Ujejneto. Poslušajte dobro, mnogo poučna izreka. Kaže on, la tetruku du'a, nikako ne ostavljajte dovu. Wa la yamna'annakum minhuma ta'lamun anfusakum. I nemoj nikako od te dove da vas priječi to što sami sebe poznajete. To jeste to što znate vaše mahane i vaše grije. Svaki čovjek zna svoje grije i svoje mahane. Pa te nekad one svoje mahane i grije si koje činiš, sprečavaju dole, kažeš ja non stop griješim, kako ću ja sad moliti Allah subhanahu. To se dešava svima nam. Pa kaže, nemoj slučajno da vas to spriječi od toga da Allah uputi dovu. Zbog čega? Takad iste džaba Allahu li iblis. Zbog toga što se Allah odazvao i uslišao dovu iblisu, Allah ga prokleo, wa huwa sharrul khalq, a on je najgore stvorenje. Kad se to Allah odazvao iblisu, u poznatoj priči kad je Allah naredio svim melekima da učine seđdu Ademu. Pa su svi učinili, a iblis nije htio. I Allah ga prokleo, udalio njegove milosti, istero iz dženneta i obećao džennet, zbog tog postupka. I nakon toga kaže iblis, dozvoli mi da zavodim tvoje robove do sudnjeg dana. Pa kaže Allah, dozvoljavaj ti se, daj ti se. Pa vidimo da mu je uslišao Allah subhanahu wa ta'ala najgorem stvorenju dobu. A mi nismo ni približno kod. Kakav god da si, koliko god grija da činiš, nisi ni sličan iblisu. Nema gore Allah ovo stvorenje od iblis, zbog toga nikako. Nemoj da kloneš. I na kraju bih htio da vas posetim za ove naše džematske aktivnosti. Vikendom, dakle subotom, od 11 do 1 imamo podučavanje djece, ona koja znaju da klanju, uče harfove i ona koja uče Kur'an. Isto se i kindije namaz ima podučavanje odrasli harfove. Svaki od vas ko ne zna harfove, zna da klanja, obaveze da dođe da nauči harfove da bi mogao da uči Fatihu ispravno. Jer onaj koji ne zna harfove,
taj čovjek ne uči Fatihu ispravu namazu. I u pitanju čovjekov namaz, možda si bio opravdan do momenta dok nisi znao, međutim kad saznaš više nemaš opravdanje. Jer ti griješiš, Fatiha ima harfove, u Fatihi se nalaze harfovi koji nemaju u našem jeziku. I ti ako i ne poznaješ, ne možda izgovoriš. I u pitanju je dakle tvoj namaz. Zbog toga dođite, dakle, sa ikindije svake subote, da se podučimo harfovima, to je mnogo lako. Svaki insan koji može da odvoji 15-20 minuta, ne kažem svaki dan, nego svaki drugi dan, možda i treći, dovoljno mu je 28 harfova da nauči ako Bog da, inšallah, za koji mjesec. Nakon toga sa akšama imamo ovaj jednu halku, dakle skup halka je skup učenja Kur'ana sa pojašnjavanjem pravila Kur'ana, oni koji su prošli harfove, počeli da uče Kur'an, ovaj, sa njima imamo to sa akšama. Nedeljom imamo sa djecom koja ne znaju da klanjaju, od 11 do podne, nakon podne imamo naš stali ders, komentarišajemo prelijepu knjigu koju je, čije hadise kupi imam Buhari, mnogo korisna knjiga. Za svaki dan čovjeku treba, govori o dobročinstvu prema roditeljima, prema rodbini, prema komšijama i tako dalje. Mnogo je bitno, pa svaki onaj koji može, dakle, trebao bi da se odazove, da se poduči ovim stvarima, ubedje se da mnoge stvari naši ljudi ne znaju i također u nedelju, kao što je većini vas poznato, imat ćemo ovdje isprčaj hađi, ako Bog da inšallah, sa podne namaze, imat ćemo akiku, dakle kurbane, ovaj povodom rođenja čerki našem bratu Dževalu, pa ćemo praviti akiku ako Bog da, tako da ujedno ćemo imati isprčaj, imat ćemo tu akiku, pa ste pozvani ako Bog da se odazovete. Inna Allah je mu obit adim i sanjimu i tehnu kurba, vojim hanim pahšaj, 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 vojim